Sportsko-rekreativni centar Bar ponovo je na raspolaganju sportistima i rekreativcima. Od danas je ponovo moguće korišćenje atletske staze kako za klubove, tako i za rekreativce i korišćenje terena sa sintetičkom podlogom za održavanje fudbalskih treninga, ali i u uslovima i pod uslovima koje su propisani odlukom. Što se tiče ekipa i grupnog treninga, dozvoljeno je da istovremeno trenira 8 do 10 igrača, to je sportista, uz poštovanje distance od 2 metra, bez upotrebe rekvizita, otprilike, kako bi sportisti rekli, kondicione treninzi. Što se tiče atletske staze, otvorene za rekreativce u određenim terminima, kada nemaju dodirnih tačaka sa klubovima, opet uz obavezno poštovanje preporuka, prije svega distance i dezinfekcije ruku pri ulasku i izlasku sa objekta. Mi smo zbog toga i postavili dispanzer sa sredstvom na samom ulazu. Zaštitna ograda oko glavnog stadiona i atletske staze postavljena je prije COVID-a i značajno olakšava ovakve vanredne situacije. Samo na stadion može ući onaj koji ima godišnju kartu i u svakom momentu znamo ko je bio na terenu. Danas je već sad je prvo trening završio košarkaški klub Morna, trenutno nema nikoga na stazi, ali već jutros u ranim jutarnjim satima imali smo veliki broj naših sugrađana koji su koristili naše usluge. Sportska dvorana Topolica od 2. aprila je preuređena u privremenu bolnicu do drugačije odluke nacionalnog koordinacionog tijela. Što smo i rekli u najavi kada smo razgovarali, nade da neće njena primjena biti potrebna, to se i desilo. Epidemiološka situacija u Crnoj Gori je na dobrom nivou, tako da bukvalno sportska dvorana Topolica nije ni trebala, eto, zbog preventivnih namjena pretvorena je bilo prvenom bolnicu, ali na sreću ipak će ostati samo sportsko borilište. Mario Hođić, član karate kluba Omladinac iz Podgorice i sportista godine, sa nestrpljenjem je čekao početak redovnih treninga. Pa izuzetno sam uzbuđen i srećen, također imam veliku želju. Bilo je izuzetno teško trenirati kod kuće, dočekam da uđem u sale, treniram sa svojim prijateljima iz kluba. Također krajem godine čekaju jaka takmičenja, tako da sad moramo još jače da krenemo da povećamo intenzitet treninga kako bismo se što bolje pripremili za sljedeću godinu. On je pandemiju koronavirusa proveo u Baru u porodičnoj kući u Dobroj Vodi gdje je svakodnevno trenirao. Mi smo bili prinuđeni da se prilagodimo situaciji da treniramo u našim kućama. Mogu također da kažem da smo ja i moj klub imali svaki dan treninge. Trener nam je svaki dan na našoj grupi na Viberu slao treninge za svaki određeni dan, tako da smo ostali u kondiciji. Ovaj period smo iskoristili da poboljšamo fizičku spremnost. Dok smo zapostavili, slobodno mogu reći da smo zapostavili taj taktički segment. Direktor Sportsko-rekreativnog centra Bar Branislav Nenezić podsjetio je da je Fudbalski savez Crne Gore donio odluku da šampionat bude nastavljen 1. juna. ABA Liga će također imati svoj nastavak, ali se još uvijek ne zna kada i u kom obimu. Samom izjavom ministra sporta dovedeno je u pitanje da li će se možda ipak odluke Odbojkaškog i Rukometnog saveza dovesti u pitanje da li će se postoji mogućnost da se može i ti šampionati nastavi. U svakom slučaju, što se tiče društva i nas koji smo zaposleni, mi ćemo raditi sve da sportska dvorana Topolica bude ono što je uvijek bila, pravi dom svih sportskih ekipa iz Bara i mjesto gdje će normalno sada, da kažem, u nekim smanjenim okvirima i građani Bara moći da uživaju u pobjedama naših klubova. Poslovanje Sportsko-rekreativnog centra Bar otežava činjenica da su svi veliki šampionati odloženi za narednu godinu. Ostaje očekivanje da će manji broj ekipa ipak doći na pripreme u Bar, a ova ustanova sve čini da ih spremno dočeka.